Humanitarna organizacija Nova Nada iz Norveške već 10 godina u Bosni i Hercegovini provodi humanitarne akcije usmjerene na djecu i socijalno ugrožene kategorije. Treću godinu zaredom organizuju i akciju Zajedno za dječji osmijeh. Tako je bilo i ove godine. U povodu novogodišnjih praznika upriličena su druženja i podjela paketića u nekoliko gradova u Bosni i Hercegovini. Između ostalih obradovani su mališani u Maglaju, Gračanici, Tuzli, zatim u Zavodima, u Pazariću i Drinu u Fojnici. Tradicionalno obradovani su i mališani smješteni na pedijatrijskoj klinici Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, učenici nekoliko osnovnih škola u Tuzli, članovi KUDA Panonika, zatim djeca u Srebrenici i u selu Musići kod Olova. Podijeljeno je oko 800 paketića, a sredstva u iznosu od oko 13.000 konvertibilnih maraka obezbijedila je organizacija Nova Nada uz podršku brojnih prijatelja.